Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi nismo završili ajta tako pa je zadala na šeitanu ona da ahređe ono ima kan fih. Govorili smo nešto o pitanjima i o pitanju zmija, budući da se ovdje spominje zmija, ali tako da je prevarila Adema tako što je u svojim čeljustima, znači uvela šetana u džehennem, što je, kazali smo, nepotvrđeno i netačno. Zabilježio je zabilježila je skupina učenjaka od Džubeira ibn Nufejra, od njegovog oca, Nufejra al-Himsija, od Ebu Thaleb al-Hušenija, radijallahu anhu, da je poslanik sa osvajem rekao, imamo tri vrste džina. Imamo džine koji imaju krila i koji lete po zraku. Imamo džine koji su preobraženi u zmije i u pse. I imamo džine koji putuju i odmaraju, kao ljudi. I ovaj hadis je dobar, ili eventualno, ili možeš čak imati vjerodostojan lanac prenosilaca. I došlo je u predaji Ebu Derda radijallahu anhu, da je poslanik sa osvrame rekao, Allah je stvorio tri vrste džina. Od njih ima oni koji su, ili podijelio ih u tri vrste, u tri dijela. Ima oni koji su, preobraženi u pse i u zmije i u gmizavce. A ima druga vrsta džina, a to su brzi vjetrovi, jaki vjetrovi koji duvaju. I ima treća vrsta kao čovjek imaju kaznu, imaju nagradu. Potom kaže, Ebu Derda da je poslanik, sam sam rekao, a tri vrste su ljudi, isto tako. Ljudi koji imaju srca koji im ne razumiju, ne shvataju, imaju oči kojima ne vide. I oni imaju uši kojima ne čuju. Oni su kao stoka i oni su gori od stoke. Jel tako to je došlo u ajetu? وَلَكَدْ ذَرَقْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. I mi smo, kaže uzvišeni Allah, za džehennem mnoge ljude i džine stvorili. Oni imaju srca, ali sa njima ne shvataju. Imaju oči, ali sa njima ne vide. Imaju uši, ali sa njima ne čuju. Oni su kao stoka. Ne samo to, oni su gori od stoke, oni su pravi nemarnici. Pa su opisani da imaju, znači, ova čula, imaju oni čulo vida i čulo sluha, imaju oni srca, ali im ne koriste ti organi. To što imaju, ne koristi im ništa. Samo će im biti, bit će im na štetu. I kaže treća vrsta, u hadisu, Ebu Derda, kaže poslanik, sa osvrame, treća vrsta, jesu ljudi, jesu džini, kao, jesu ljudi koji imaju, koji su u osnovi, jeli, kao i ostala bića, ali su njihova srca u tom pogledu različita, pa su im srca šeitanska. I to je došlo u hadisu kod muslima, kulubuhum, kulubu šejatin i džuthmani ins. Kaže, njihova srca su srca šeitanska u ljudskim tijelima. On je tijelo čovjeka, ali mu je srce šeitansko. I to je došlo od Isu Dejfera, kada je pitao poslanika, sa osrame, da je uzvišen Allah došao sa
hajr, hoće li postati hajr, prvo bio šer, hajr, hoće li postati hajr, šer, hoće li postati šer, biti hajr, hoće li postati hajr, biti šer, pa je objašnjavao tako poslanik Osrame, dok nije došao do, kaže, ljudi koji će biti u ljudskim oblicima, a imat će šeitanska srca. Pa sve što je došlo od životinja koje u osnovi uznemiravaju insana, vjerski je propisano, znači da se takva životinja može i smije ubiti, da ne bi znači čovjeku nanijela kakvo zlo. Došlo je u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim da je poslanik, sam sam rekao, hamsun ili hamsu fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram. Pet životinja koje su griješničke životinje, znači koje su štetočine. Ovdje se kaže griješnici, misli štetočine, ili tako koje su. A ubijaju se i u zaštićenoj zoni, harem, i u nezaštićenoj zoni. Zaštićena zona je harem, ono što, znači, imaju posebni propisi, a vezano za to mjesto, što su Meka i Medina. Dva harema. U islamu nema trećeg harema. I zato kad pročitate kud treći harem muslimana, to je netočno. A to se često piše. Kud nije harem. Harem je Meka i Medina. Ibn harem. I označene, znači granice harema su označene, tablama postane, znaš dokle je harem, i posle toga više ulazi nezaštićena zona. Ovih pet životinja koje je spomenuto u hadisu, a to su miš i škorpija, i kobac, i vrana, i pas koji napada, znači miš, škorpija, kobac, vrana i pas koji napada, koji je znači, nasrće na ljude, kaže, oni se mogu ubiti i u zaštićenoj zoni i u nezaštićenoj zoni. Zato što su to štetočine. Zato što su štetočine. Ali, kažem, opet moram to dobro, pazite na što. Jel' tako? Da nema gdje kakva organizacija zaštu prava, životinja, tako. Jer čovjek može lako biti procesuiran, taman to bilo samo odbran. Dobro. Kaže se da je zmija pokazala svoju pakost, svoju zlobu, kada je, šta, šejtana uvela u džennet. Pa to se spočitava, jel tako? Zmi, da je od tada naređeno, znači ubijanje zmija, da je joj šeitan zauzat rekao, kada ti ćeš biti u moje zaštite. On će joj biti velik. On će, znači, nju štititi, jel tako, nakon što mu da tu usmrt. Pa je poslanik sam sam naredio, kaže, kako došlo od isko sabirača Sunena, kaže da se ubije zmija, taman čovjek bio u namazu. Taman bio u namazu. Što se tiče vozega, vozeg je zelenbač jedna životinja koja je, nema je u našim podnebljima, ona je poznata u arapskom svijetu, a to je isto štetočina koja je prokleta. Došlo u hadisu, kod Ibn Mađe, Dajša, koji ima vjerodostojan lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su sve životinje gasile vatru Ibrahima alejhiselam, a samo da je da je duvao tu vatru. Respirivao, znači, tu vatru. To je jedino činio taj vozeb koga je naređeno, tako, naređeno je da se ubije. Pa je, kaže Ajša, naredio poslanik za ozirom ubijstvo vozeba. I došlo je u hadisu koga bližima Mahmed i bližima Ibn Hibban, u svome sahihu, i šejh Albani kaže u sahihu džamija da je hadis vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, el vozebu u vojsebu, kaže, vozeg je mali fasik. Znači, štetočina. On je štetočina i kaže, imam enevu u svome djelu od Minhaj, to je komentar muslimog sahiha. Kaže da je ulema složna, da je vozeb od štetnih insekata i štetočina. Okul nehbitu ba'dukum li ba'din adu, i mi reko smo, siđite, jedni drugima ćete neprijatelji biti.
وقلنا اهبطوا سيجده كومي upućen, kome su upućene ove riječi siđite iz dženeta? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Pa kaže Ibn Abbas da je upućeno, kaže da je upućen, da su ove riječi upućene Ademu i Havvi i zmiji i šeitan. A Hasan kaže da su upućeni Ademu i Havvi i vesvesama. A Mujahid i Hasan kažu u drugoj predaji jer je da je upućeno sinu Ademovom i njegovim sledbenicima i Iblisu i njegovim sledbenicima, njegovom potomstvu. A silazak je uvijek sa višeg na niže. Tu u Bud kazali smo da mora biti sa višeg na niže. Pa kad su sišli, kaže se da je Adem a.s. pao u Indiju. Da je došao da je pao u Indiju. I da je bio, tako došao od Isu, da je Adem a.s. bio visok 60 podlaktica, tako. Bio visok 60 podlaktica, kako došao kod Buhari u Sahihu i kod drugi. Pa je, kaže se, oblaci su mu potirali uvijek glavu, pa je učelani. Pa su zato i ljudi nakon njega, njegovi potomci, da su učelani. Je li tako? Bio je visok 60 podlaktica. Ovo je ono što se zna o Ademu, da je bio visok 60 podlaktica, čak svojim imao sam priliku da vidim odijelo koje je napravio za Adema, neko je strašio odijelo. 60 podlaktica, to je neki možda 30 metara, napravljena je džalabija, velika je. Vjerojatno da je preko kolje, vjerojatno preko članka da je išla gore. I to je neko okačio, tako, ko je to napravio? Musliman, tako. Još ne bi loše bilo da se napravi mester, napravi rukavice, tako čarape da vidimo koliko bi bile, šta bi bile. Jer mi smo umjetnici za besposlice. Najveća pogača na svijetu. Od muslimana. Najveći tanjir riže. 5 deva unutra, u svakoj devi po 2 jagnjeta. 8 zvanica. Avion koji ima u sebi bazen. Avion ima bazen. Znači, kad čovjek leti odakle iz XY zemlje do Londona, da se može šta? Se može okupiti. I time se mi hvališe. Možda ti prođe 15 dana, imaš bazen u kući, ne ideš 15 dana u bazen. Ali kad uđeš u avion, moraš u bazen skočiti. A taj bazen u avionu gore svaka kap vode skupa. I taj bazen napravimo u avionu, da to bude tako podesno, da to avion sve može podnijeti. To su milioni i milioni i milioni. U avionu, nije što. U avionu, sve mimo sendviča, ti je israf i rasipništvo. U avionu se ne jede, nego, da tako, nešto, samo da preživiš dok ne slatiš. Ljudi u avionima, znači, sjede, kada pogledate u avionima, znači, sice su izveđeni, i sjede, znači, u avionima, to je, znači, ni na jednoj svadbi neće naći tako. To je samo među nama. Nešto samo i smijete, mi da imamo i mi smo bili isti tako, ili slični ima. Osim, Allahu dragi, kome se Allah smiluje, to je drugo, pojedinci, ali većina ljudi danas ne prati, ili veliki broj ljudi, ne prati na nešto što će koristiti čovjeku i ono što je besposlica može upasti u grijeh. Napraviti odijelo za Adema. Allah te duži da praviš odijelo za Adema i koliki je Adem bio, odijelo za poslanika, ovoliko bi njegov rida trebao biti, ovoliko bi trebao biti izar, ovoliko. Mi je zaduženi da to radimo. I dobro, on napravio se dijelo Adema i okačio ga. Šta nakon toga? Ko toga ima koristi? Nego, hajmo uraditi nešto. Japanci kažu, mi smo napravili najmanji računa. Stane ti u džep, izvadiš sve ono nju. Word imaš sve, one problem, instaliramo sve. Napravili smo najveći avion, najmoderniji. Mi kažemo, mi smo napravili tako, najmoderniji, da tako onaj tanjir leblebije, one velike, može 30 ljudi sjesto kod njega i mogu makati, mogu jesti.
to je ono što, to je naš uspjeh i to je tako naš napredak. To dovedi tri pijana čovjeka i kaže im napravo, on će to znat napraviti. Eto čime se mi hvala. Nažalost. Pa je Adem, ali se nam pao gdje? Kako se kaže u Indiju da je pao? A Hawa je pala u Džedu. Ili Džudu, ili Džidu. Može se kazati Džeda, i Džuda, i Džida. Sve je ispravno. A Iblis je pao u Ebulle, a to je jedno mjesto bilo blizu Šama. Znači, uglavnom se provodi, ovo spominja tako u Israelijati. A zmija je pala u Sidžistan. Zmija je došla u Sidžistan. Sidžistan je bilo mjesto jedno koje je odnosno na Šam istočno. Negdje tamo tromeđa, gdje vam je tromeđa Afganistana, Pakistana i Irana. Tu negdje, u tom predijelu, negdje na toj tromeđi ili šire je bio, šta? Sidžistan, odatle je Budavude Sidžistani, poznati autor Sunena. I Sidžistan je mjesto gdje najviše ima zmija. Iz kog razloga, da li je to stvarno tako bilo, Allah zna, ne možemo to poreći, niti šta. Potvrditi, možemo spomenuti, a ne vezati za to nikakve šta. Propise. Ba'dukum li ba'din adu. Jedni ćete drugima neprijatelji biti. Ba'dukum li ba'din adu. Jedni ćete, ko će jedni drugima neprijatelji biti? Razilazi se ono. Na koga se to odnosi? Sami ćete sebi, postoji mogućnost sami, vi koji ste spušteni, jedni ćete drugima neprijatelji biti. A postoji mogućnost ljudi jedni drugima. A postoji mogućnost sam čovjek da će sebi biti neprijatelj. I to potvrđuje hadis koga bliži mam Ibn Huzejme drugi, u kome je poslanik sam kaže da čovjek kada ustane ujutro, da se njegovo tijelo sve obrati jeziku i kaže ovaj ittaqillaha fina fa innama nahnu bik in istaqamta istaqam. Koji ne ođešte, je ođešte. Kaže, boj se, kaže Allah, kad smo mi u pitanju. Mi smo vezani za tebe. Ako ti budeš bio na pravom putu i odio pravom stazom, kaže, i mi ćemo. Ako ti skreneš, i mi smo skrenuli s tobom. Sve se obrati kome? Jezik. Jer je jezik taj, u koga će ljudi najviše, završavati u džehennemu. Tako je došlo u hadisu. Kod Ibn Huzejme, isti hadis je bilježi imam i Ahmed i bilježi imam Tirmizi u svome sunenu i bilježi na drugi i hadis je vjerodostojan. Kaže, ba'dukum li ba'din adu, jedni ćete drugima biti neprijatelji. Nije rekao neprijatelji, nego neprijatelji. I to je poznato u Kur'an, da se spominje, znači, mjesto množine, da se spominje jednina. Wahum lekum adu, bi se li valimine bedela, a oni su vama neprijatelji. Ko? Iblis i njegovo potomstvo. Oni su vama neprijatelji. Ne, spomenuto je neprijatelj, ali se misli šta? Da su neprijatelji. Da li je spomenuto da je neprijatelj, kao da su oni jedan, kao jedna ruka protiv vas? Može biti. Ali je spomenuto šta? Neprijatelj. Jahsebune kulle sajhatin alejhim humula adu. Fahzervu. Katele humullahu. Oni smatraju i misle da je svaki povik protiv njih usmjeren, oni su pravi neprijatelji. Oni su neprijatelji. I tako se, znači, navodi na drugim mjestima, jeli, u Kur'anu. Šejtan je izveden iz, odnosno, oprostite, Adem je izveden iz dženeta nakon što ga je uzvišen Allah oprostio. Pa izlazak Adema iz dženeta nije bio kazna. Jer je bio oprost. Nego je bilo ciljano i razlog tog izlaska jeste da Adem bude halifa na zemlji i da se njegovo potomstvo raširi po zemlji i da obožava gospodara. Uzvišeni Allah je mogao ostaviti Adema u dženetu i napraviti potomstvo u dženetu i da svi budu u dženetu, niko ne ide iz dženeta. Ali cilj je da uzvišeni Allah da nama razum i da nam da slobodnu volju. Evo vam robovi moji, poslat ću vam poslanike, objavit ću vam knjige, pa ko mi se pokori imaće nagradu, a ko ne učini tako imaće kaznu. Pa je Adem, znači, tim ciljem
spušten na zemlju da bi bio halifa, da bi bio namjesnik na zemlju. Olekom filardi mustakarun ometa'un ila hin. A vi ćete na zemlji boraviti do roka određenog. A vi ćete na zemlji boraviti. Znači, bit će vam mjesto nastambe na zemlji. Elem neđalil arda kifata ahijaen u amuata. I mi smo učinili zemlju prihvatište živima i mrtvima. Živi na njenoj površini, a mrtvi u njenoj utrobi. Ibn Kajim kaže, i zemlja je naša majka. Živimo na njoj, od nje su stvoreni. Na njoj živimo i od nje živimo, ono što nam dođe iz nje. Umiremo i idemo u zemlju i iz nje ćemo biti izvedeni. Gospod pokaže, ona je majka i živima i biti. Pa je, znači, zemlja mjesto boravišta ljudima. Ođele nekom arda karara i on vam je učinio zemlju prebivalištem, gdje ste smješteni, gdje ste se, znači, ovaj, gdje ste, gdje boravite. Ometa'un ila hin. I vi ćete se, meta u arapskom je sve ono čime se čovjek naslađuje. Od jela pića i sliče tome. To su te prolazna, znači uživanja koja čovjek ima na ovoj zemlji. Ila hin do roka određenog. Ovaj određeni rok, on je kod jednih učenjaka vezan za smrt, a kod drugi je vezan za kabur. Pa oni koji kažu da je smrt, oni kažu misli se do roka određenog dokle do smrti. A oni koji kažu da je vezano za kabur, misle da je do sudnjega dana, do proživljenja, do izlaska iz zemlje. Pa ćeš boraviti na zemlji, ja, bilo ciljano jedno, ja drugo, čovjek će definitivno boraviti, znači živ na zemlji, mrtav pod zemljom i da će iz zemlje biti izveden i da će nakon toga biti, jeli, proživljen. Ila hin je do roka određenog. Hin u arapskom jeziku je vrijeme koje nije određeno. El eta ala insani hinum mine dehri lem jekun šejen mezkura. Sjeća li se čovjek vremena kada nije bio vrijedan spomen? Nije bio nikom. I kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُسْمِحُ. Slavljen neka je gospodar vaš kada ujutro i kada omrkne. Hina. Hin je vrijeme koje nije, znači, određeno i vrijeme tukti ukuleha kulle hinim bi izni rabbiha i daje plodove svoje u svakom vremenu dozvolom gospodara tvoga. I hin je vrijeme koje nije određeno, pa ako nije određeno, za taj hin se ne vežu nikakvi propisi. Ono za što se vežu propisi, ono za što se vežu propisi u šerijatu jeste hin koji je određen i koji je definisan. I zato se učenjaci razilaze koji je to, kada se kaže hin, koje je to krajnje vrijeme za koje vrijedi. Pa su neki kazali da je to godinu dana i to je poznato kod malikijskih učenjaka. Ila hin, do roka određenog, ovo je išaret da će Ibrahim a.s. ponovno se vratiti u dženetu. Boravit ćeš na zemlji do roka šta? Da će Adem, šta sam rekao, da će Adem a.s. biti vraćen u dženetu. Jer boravit ćeš na zemlji do roka određenog, znači nećeš vječno, do roka određenog. Bićeš živ i bićeš jedno vrijeme mrtav u zemlji, tačno. Ali opet šta, do roka? Neće, znači, biti. Pa je u tome i šaret, znači, ponovno povratka koga? Adem, ali i selam, u džemlju. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Pa je Adem primio neke riječi od gospodara svoga, pa mu je on oprostio.
on doista prima pokajanje i on je milostiv. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ Ovo je učenje džumhura. Džumhur je ovako učio ovaj ajet. A Ibn Kesir je učio فَتَلَقَّى آدَمَ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٌ Znači, imamo na mimu kod Ademe mjesto dame, imamo fethu, i na kelimat, mjesto tenvina kesre, imamo tenvin dame. I odmah se mijenja značenje. Pa je u prvom slučaju feteleka Ademu, je ima dama, Adem je ovdje vršio cradnje. Pa je Adem primio riječ od gospodara svoga. A po drugom kirajetu feteleka Ademe, pa je Adem primljen od strane riječa. Da su riječ primile koga? Adem. Znači, Adem je dobio od gospodara svoga riječi, ovo, Ibn Kesir. Ibn Kesir, kad kažem Ibn Kesir, to nije Ibn Kesir, Mufesir. To je Ibn Kesir, ovaj Ebul Fida, što je umro 774. hidžreske godine, što imamo tefsir. Nije to taj. Imamo Abdullah Ibn Kesir al-Mekija, koji je jedan od deseterice, Karija, 10, znači krajeta koje imamo, kojima se uči, koji su mutevatir, on je jedan od njih. I on je umro 120. hidžreske godine, on je tabin bio. A Ibn Kesir ovaj, je došao stoljeće nakon njega. Tak. Fetelekka ademu mir robbihi kelimatin fetabe. Primio je riječ, pa mu je Allah šta? Oprosti. Primio je riječ, pa mu je uzvišen Allah, a za ođele oprostio. Kaže jedan arapski gramatičar koji se zvao Huzeil ibn Abdurrahman al-Ishbili ibn Hasan, umro je 602. hidžreske godine. Kaže, uvijek sam smatrao da čovjek koji se pokaje Allahu, da će mu Allah oprostiti. I da čovjek koji je zadovoljen Allahom, da će Allah biti zadovoljen sa njim. I da čovjek koji voli Allaha, da će Allah njega zavoljeti. Kaže, pa sam vidio, kaže, čitajući Kur'an, da nisam upravo. Vidio sam što da nisam upravo. Kaže, kada je u pitanju, pa je potom proučio ajet, u kojem je uzvišen Allah, kaže, ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُ Potom im je Allah oprostio da bi se oni pokajali. Kome? Onoj trojici koji su, jel tako, kada je bila bitka na Tebuku, ali se razvijetili ljudi na Kulniku, jeli, koji spominu suri Teube. Kaže, pa im je Allah oprostio da bi se u buduće šta? Pa je oprost Allahu bio prije čega? Prije njihovog pokajanja. Allahovo pokajanje njima. Znači sad pokajanje, kaže, Allah, i Allah je njima, znači misli se Allah im je oprostio, jel tako? Jer Allah se nekada, iako je Allah nazvan ovaj, Tawwab, onaj koji mnogo prima, je li tako, teobe, nije taib. Za Allaha se može kazati da je taib, onaj koji se kaje, ne može odvići ni Allah kajati od čega. Njegovi postup, znači savršeni hak, savršena istina, ona je hafu kva. I on se ne boji šta god da učini, je li tako, ne boji se ni od kakve odgovornosti i pred kim. Pa je Allah njima oprostio da bi se oni radijallahu anhum wa radu an. Allah je zadovoljan sa njima i oni su sa njim. Pa je prvo došlo čije zadovoljstvo? Allahu. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. On njih voli i oni njega vole. Ali prvo spomenuti šta? On njih voli. Sjećate se stiha od Ahmed ibn Bil Hawarija, koga su spominjali? Lejse bi ta'ati su'idu, walakin bi sa'adete ja ta'u. Walejse bil ma'asijeti šeku, walakin bi šakavati asau. Oni nisu bili sretni zato što su bili pokorni, nego su bili upisani među pokorne, pa su bili sretni. I nisu bili nesretni zbog svoje nepokornosti, nego su bili upisani među nesretne, pa su bili nepokorni. E to mi je ovo znači. Da ti ne kažeš, ja sam maša Allah, tabarak Allah musliman, i ja zaslužujem da budem na uputi. Zaslužuješ ako te Allah uputi na pravi put. A ti ničim to ne zaslužuješ.
Pa isto ovdje. Allah im je oprostio da bi se ono buduće šta? Kaja. Pa uzvišen je Allah koga uputi, čovjek se trudi naravno da dođe do pravog puta, međutim sve je to Allahova dobrota. Allahova dobrota i dobrota i ništa više, ti tu nemaš nikakvog udjela. Jer uzvišen je Allah može, koliko ljudi žele žele da budu pokorni svome gospodaru, ali skrenu s pravom. Pa je Allahova ljubav prema robu prije nego što bude ljubav roba prema gospodaru. Znači, samim time što ti je omogućio da kreneš pravim putem, to je dokaz da te uzvišen je Allah šta? I da se želi da mu budeš pokorni. Želi da mu budeš pokorni. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ Pa je primio Adem od svog te. Ovdje je došao veznik te. Odmah. Bez čeka. Dok je to bilo, odmah je primio riječ. Doćemo do riječi. Fe tabe alaihi. Pa mu je odmah oprostio. Znači, primanje riječi i oprost su bili šta? Blizu. Iz tog momenta, da ne kažem. Pa je tako, znači, oprošteno Adem. I ovo je osnova kod čovjeka, braćo, kad pogriješi, da se pokaje svome gospodaru se vrati. Da prizna svoj grijeh. Grijeh i grešku trebaš priznati čovjek. Ako si mu uradio nepravdu, da mu priznaš grijeh. U grešku koju spočinio. Imate ljudi koji čine ljudima nepravdu. Pa bivaju kažnjavan nakon toga. Allah ih kazni. Pa ni nakon toga se ne opamete, nego kažu najviše, najveća iskušenje mi poslanici, potom oni koji slijede. On su se tako tefsir. A u stvari zulum je nepravdu načinu nekom. Pa je ostalo da se čovjek pokaje, da se vrati svome gospodaru. A kakve je riječi primio Adem a.s. je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Kaže Ibn Abbas i Al-Hasan i Sejid ibn Džubeir i Dhahak ibn Muzahir i Mujahid i drugi da su to riječi Rabbena zalemna enfusena wa in lem taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Gospodar naš, mi smo sebi nepravdu učinili i ako nam ti ne oprostiš i smiluješ nam se, bit ćemo od onih koji su propali. Ima ovdje drugi tefsira od Mujahida. Neki kažu da je vidio da je Adem vidio da je napisano na stubu od Arša Muhammedu Rasulu, pa je time tražio oprost pa oprošta. Neki kažu da je ovdje, da su ovdje, ove se riječi odnose na plakanje i na stid i na dobu. A neki kažu da je to nedem. A nedem je kajanje. Ono što čovjek u prsima, što izgara zbog nečega. Nije znači pokajanje riječi. Ono kajanje, kaješ se što sve što radi u prsima, teško. I kažu da je to huzn. Da je to žalost. Međutim, to nisu riječi. Ni žalost, ni to kajanje u prsima, ni stid, ni plać, to ništa nisu riječi. Pa tako, pa to tumačenje nije na mjestu. Jer se kaže, فَتَلَقَا آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتِ Riječi, primio je riječ. A plać nije riječ. Tako, plać nije šta. I zato čovjek u namazu, kad plaće, ili pokvario namaz? Nije, zato što nije šta. Progovorio. To nije govor. Pa se to ne tretira, znači, govorom.
Rabbena zalemna nefusena. Musa alaihi sallam rekao, Rabbi inni zalemtu nefsi. Kaže, gospodar moj, ja sam sebi šta? Nepravdu učin. Pa je rekao, fagfirli, kaže, pa mi oprosti. La ilaha illa ente subhanake, inni kuntu min adh-dhalimin. To je dova? Junus, al tako. Ima različite od dova koje se prenose šta su te riječi, odnosno dove kojima je Adem ali sam dovio da mu bude šta? Da mu bude oprošteno. Imaju različite, znači, preneseno, međutim, to nije potvrđeno ništa. Neki učenjaci kažu da je Adem upitao, kaže, gospodar moj, kaže, zar me nis, kaže, stvorio svojim rukama? Kaže, svakako. Kaže, gospodar moj, kaže, zar nisi udahnuo u mene u svoga ruha? Kaže, svakako. Kaže, zar nisi nadio svojim melecima da mi seždu učine? Kaže, svakako. Kaže, pa gospodar moj, kaže, zar nisi, zar nije tvoja milost pretekla tvoju srđu? Kaže, svakako. Kaže, pa gospodar, ima meni povratka u džennet? Pa mu je rekao, in. Kažu, to su riječi. Tim riječima je, znači, pitao i onda dobio pokajanje, znači, prijeno pokajanje, pa da bi se jednog dana vrati u džennet. Ima hadis kod imama Hakim, nego ste rekao, doma radi Allah. Da je poslanik, sa osram, rekao, kada je Adem pogriješio, rekao je, gospodar moj, molim te sa pravom Muhammeda koje ima kod tebe da mi oprostiš. Pa mu je rekao uzvišeni Allah, a kaže Ademe, kako ti znaš za Muhammeda kad ga je još nisam stvorio? Kaže, gospodar moj, kada si me stvorio i u mene dušu udahnuo, vidio sam, kaže da na jednom stubu piše la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, na stubu daš. Piše la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. A kaže, ti nećeš svoje ime i nećeš neći ime staviti u svoje, osim onoga koje je tebi drago. Osim onoga koje je tebi drago. Pa je rekao uzvišeni Allah, kaže, istinu si rekao o Ademe, kaže, a Muhammed mi je, kaže, najdraže biće. Zdobi me, kaže, pravom, i zovi me, dozija me pravom Muhammeda, kaže, ja ću ti se, kaže, odazvati, ne bih te stvorio da nema Muhammeda. Ne bih te stvorio da nije Muhammeda. Tako došlo kod imama Hakima u Sedreku, imam Hakim kaže da ovaj lanac prenosilaca ispravan, da je ovaj hadis sahih. Imam Zehebi, on ima opaske na Mustedrek imama El Hakima. Opaske koje je pisao po svemu sudeći dok je bio mlad. Pisao je te opaske, zato što dosta puta kaže u svome delu El Mizan, u kome je El Mizanu, Mizanu nije Tidal, je dijelo o kome govorio Ravija. A imam Zehebi je bio od najvećih poznavaoca Ravija. Kaže se kad bi ustajali iz Bekije jedan po jedan od Selefa da bi znao po opisima koje da bi znao kako ide. Pogleda ga, kaže, to ovo je Sufjane Seuri, ovo je Buđajna, ovo je Ibnu Jejna, ovo je Šafija, ovo je... Po opis, znao bi ih po opisima i zato Ibnu Hađer je pio zemzem vodu i dobio Allahu, molio da bude poznavaoc Ravija kao imam Zehebi. Ibn Hađara koji je pio zemzem i dobio tu dobu, to vam je dovoljno dokaz koji je bio ima Ezehebi kada je u pitanju poznavanje. Pa je u svojim opaskama, zašto kažemo da je ovo pisao mladim danima opaske? Zato što često kaže hadis sahih, potvrdi ono što je rekao imam Hakim. Potvrdi u svojim opaskama, riječ imama Hakima. Ali u Mizanu tamo kaže da je ravija daif. Pa je, je li tako? Alim kroz svoj tako, taj put u životu nauči dosta toga. I nije ista knjiga koju Alim napiše na početku svoga života i koju napiše na kraju svoga života. To se razlikuje definitivno. Pa je tako imam Zehebi u svojim opaskama rekao, kaže, kada imam Hakim rekao hadis sahih, kaže bel mevdu', kaže ne nego je laž. Da ovaj hadis lažan. Rekao da je hadis lažan. Imamo ocjenu da je sahih, imamo ocjenu šta da je. To ima kod učinjaka. Ima kod učinjaka ocjena, kao hadis recimo, da je namaz sa misvakom vrijedniji za 70, više nego 70 namaza bez misvaka. Imaš učinjaka koji su rekli da je hadis sahih po uslovima Buhari i Muslima. Imaš učinjaka koji su rekli da je sahih, da je hasan, da je daiv, da je munker ništavan, da je laž. Za moguće ocjene on je dobio od islamskog učinjaka.
i štihad u ocjeni hadisa. Ali takvi su primjer rijedni. Rijedni su primjer da kaže hadis sahih, jer dosta drugi kaže da je hadis ništa. Takvi su primjer rijeđi. A da ne kažemo da se kaže da je lažan. Ali imam Zehbi ovdje rekao da je lažan. Međutim, zašto je rekao da je lažan? Zato što u njegovom lancu prenoslaca ima Abdurrahman ibn Zaid ibn Eslem. A njemu su hadijski stručnjaci prigovarali i on je daif. Pa je ispravno da je hadis daif, lanac prenoslaca da je slab. A da je tekst hadisa mogao bi biti munker, mogao biti ništa. Našto zbog ove zadnje rečenice o Ademe da nije Muhammeda ne bih te stvorio. Mi poslanika, sa osvijem volimo, on je definitivno najbolji poslanik među svima, ali znači, ono što nije potvrđeno da je poslanik, sam rekao, je dostojni putem, ne treba znači pretjerivati u toj ljubavi, jer nas je poslanik, sa osvijem naučio, kako došlo od Iskri Buhari od Omera, la to koruni kema altrati nasara ibn Marija. Nemojte me, kaže, uznosno hvaliti, kao što su kršćani hvalili sina Marijemina. Ja sam, kaže, Allahov rob, pa recite, kaže, ja sam njegov poslanik, pa recite Allahov rob, njegov poslanik. Tako došlo od Isu. On nas je tome poučio, sallallahu alaihi wa sallam. Pa govorite o tako pretjerivati toj ljubavi u opisima poslanika sa osrme, kao što su neki posebni, ima Melbusir, ima svoje poznate stihove u kojima je pisao, da poslanik zna sve što je olovka zapisala. Šta si ostavio svome gospodaru živi? Kad kažeš da Muhammed, ali sallam, sallallahu sallam, zna sve što je olovka zapisala, šta si ostavio gospodaru? Ako to nije širk i izjednačenje, onda širka na zemlji nema. Ono kaže što Muhammed, što je pokazano od Muhammeda, to je samo jedna sitnica. Mi da znamo o Muhammedu sve, mi ne bi se mogli njega nikako pogledati, spaljene bi naše oči bile. Kakvi su to opisi? Tako nas poslanik učio, tome nas učio naš poslanik. On došao u ashabi, sedli pored njega, pričali sa njim, razgovarali, jeli, spavali pored njega u njegovoj blizini. I Allah nam otkrio samo jedan. Ja sam innema ene bešeru mislukum juha ilaj. Ja sam čovjek kao vi, meni se objavljuje. Ništa. Isto kao i ti, od krvi, od mesa da me posjećeš, krv će teć. Meni se objavljuje i zbog toga imam posebnu tereču kod moga gospodara. Nikakve više razlike nema. Pa je to pretjerivanje u tom pogledu, jeli, zabranjeno, neispravno i može čovjeku velike nadaći izazvati. Pa je ovaj hadis neispravan. Hadis je daif definitivno, a može lahko ići prema stepenu munker hadisa, ništavnog hadisa. Imam Zehebi kaže da je lažan, imam Zehebi alim, veliki koji ima pravo to da kaže, ali da kažemo, kad hoćemo da kažemo da je hadis lažan, morali bi imati pokazatelj, znači ja sam bilo sradi o ravi koji je lažac, ili slično to. Dobro, šta je onda ispravno? O čemu pričamo? Ko će kazati s desne strane, ovi momci, oni su uvijek tako da budu pažljivi. Ej, govorimo o riječima koje Adem, ali se nam primio od koga? Nismo spomenuli, zašto nešto nismo spomenuli, šta je to primio? Zato što ne znamo, tako. Nemamo nigde jasno šta je primio. A najprije da će biti riječi Rabbena zalemna enfusena. To je u Kur'anu spomenuo. Da je to Adem, ali sam rekao, Allah ga je učinio teufik, učinio ga uspješnim, pa mu dao riječi koje će on kazati da bi šta. Kao na sudnjem danu što će uzvišen Allah kazati robu, kada bude ispitivao, pa reće, robe moj, što nisi rekao pred ljudima istinu, ovako je ovako. Pa neće imati odgovor. Pa će uzvišen Allah poučiti, reci, gospodaru moj, plašio sam se ljudi, a znao sam da ćeš mi ti oprostiti, očekio sam tvoj oprost, tvoj milost. Pa će mu kazati kako šta, da se pravda. Pa je, znači, ovdje uzvišen je Allah poučio Adem a.s. ako uzmemo to mišljenje, Rabbena zalemna enfusena, mi smo sebi, gospodaru naš, nepravdu učinili ovim postupkom, pa ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, mi ćemo biti od koji su propašteni. Najprije će biti da se radi o tim riječima, iako se ne može kategorički šta tvrditi, jer nemamo, znači za to,
dokaza tim više što u vezi s ovih pitanja imaju različita, mišljenje. Fetabe alejhi, pa mu je oprostio. Kaže se da je to bilo petkom na dana šume. Petkom na dana šume. Opet, to je znači, govor koji bi morao biti znači, vezan za argument. Tabe, tabe labd, čovjek kad se pokaje, misli se vratio se u pokornost gospodaru svom. Jer fisk je izlazak iz pokornosti. Arapi kažu fesaka te rutave. Datula je fasik. Kada je datula fasik? Kad iziđe iz svoje ljuske. Ljuska popuca i ona iziđe iz ljuske. Izišla iz čega? Iz nekakvih okvira. Tako i čovjek kad iziđe van čega? Pokornosti smatra se čime? Fasikom. Izišao je van okvira pokornosti, on je fasik. Ja danas što to čini javno, tako. Onaj, ko čini tajno grijehe, ovaj, i nije isto činiti, znači javno i tajno grijehe. Pa je činjenje javno grijeha posebno i lakše čovjek dobija epitet fasika, ako javno čini, ako javno znači čini grijeh. Pa zato riječi tabe, osabe, o abe, o enabe, koji su isto znači. To je vraćanje u pokornost stvoritelju tebarek tala i to se postiže, te ovo. Pa kaže ovdje fetabe, ali pa mu je oprostio. Ali nije rekao pa im je oprostio njima zlo. Nego je oprostio Havi. Znači, Havi nije šta? Tako? Je li nije? Nije. Ovi imamo, znači, ove zahirije koji kažu po spoljašnjem značenju nije i gotovo žena, znači, nije oproštena. Imamo druge koji kažu, ne znam. Znači, nije spomenuta. Ovdje nije Hava spomenuta. Nije spomenuta Hava u oprostu. I to je, naravno, problem. Jer kaže se, ona takreba hadi šeđarete, nemojte, ona takreba, i nemojte se vas dvoje približavati ovome drvetu. Fetekuna, pa ćete vas dvoje biti nepravedni. Pa je zabrana došla i oni su prekršili još tim prije što smo spominali da je Hava prije Adema to uradila, ako je potvrđeno. I nakon toga oprošteno Adem, a njoj šta? Njoj nije, odnosno nije spomenuto da je, znači, da je oprošteno. Uzvišen je Allah kada je počeo u priču spominjati, kaže Ja Ademu uskun ente. O Ademe, stanovi ti. Obraća se kome? Adem. Stanovi ti i tvoja žena gdje? Stanovi tu žena. Osnova kod žene je da žena bude prikrivena. Da ima setr. I da se ne iznose njene mahane koje uči. Pa je ostala ovdje žena prikrivena i kaže se u asa ademu rabbehu. I Adem je nepokoran bio svome gospodaru. A nije rečeno šta da je i ona, nego Adem je bio nepokoran kome? Svome gospodaru. Pa ponekad se, a mi znamo da su muškarci, žene u propisu šta? U propisima? Inne men nisa šaka i korriđa. Kako se navodi kod hadisu kod Ebu Davuda. Žene su u propisima kao muškarci. Pa je propis za njegov isti. Pa kako žena, muškarac može učiniti ovo, tako može i žena. Ali se ponekad spomene jedno, a misli se time šta? Na cijelinu. Misli se na cijelinu. Uzvišen je Allah kaže Wallahu wa rasuluhu ehakku en yurdu. Allah i njegov poslanik su preči da im da mu udovolji. Pazite. Allah i njegov poslanik su preči da mu udovolje. Treba li da im ili da mu? Molim. Da im, nije dvojica. Stvoritelj Tebarake o Teana i naš poslanik sa osam. Allah i njegov poslanik su preči da im, ne, da mu udovolje.
Jer udovoljiti poslaniku uzvišenom Allahu, znači u isto vrijeme šta? Udovoljiti poslaniku. Pa nije spomenuti Allahu i poslaniku, dovoljno je, Allah je preći da budu. Jer time je nužno da je udovoljeno jeli, i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Kada vide kakvu trgovinu ili zabavu, oni požure njoj, a nije rečeno njima dvoma, trgovini i zabavi, nego njoj, trgovini, jer je ona osnov. Pa se jedinkom ukazuje na dvojinu ili na množinu ili na cjelinu. Tako da je ovdje, znači, svakako ciljani su i Adem i Havu. Innehu huwa tawwabur rahim, on je taj koji je milostiv, koji prima pokajanje. Ovo tawwab, uzvišeni Allah je opisan tawwab, došlo je u Kur'anu određenim članom i bez određenih člana, došlo je kao glagol, kao imenica. Određen da je uzvišeni Allah tawwab, onaj koji mnogo prima šta? Jesi. Onaj koji mnogo prima pokajanje od svojih robova. Huwa alladhi yaqbalu tawbata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anil sayyi'. On je taj koji prima tawbu od svojih robova. I brojni drugi ajeti koji ukazuju na ovaj smisao. Nema niko mogućnost da stvori tawbu. Jer čovjek, njegova djela sva stvara. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah vas stvara i ono što činite. Pa ne može čovjek znači sobom te obu, nego to je od Allaha. Za razliku od Mu'tezila koji tvrde suprotno tome i koji su stupili od pravog učenja u tom pogledu. Isto tako ne može niko primiti od drugog te obu osim uzvišenog. Onaj kome si zgriješio, kod njega te obu možeš tražiti. To je gospodara za početak. Tako da je ono što je poznato kod kršćana i kod židova nekih, da dođe i da se ispovjede i plate nekome nakon ispovjedanja da mu bude oprošteno, to je znači sve pogrešno i to je sve neistina na stvoritelja razuđel, tako neće biti oprošten, bez obzira kome se radi. Jer čovjek može samo pokajati uzvišenom Allahu i od njega te obu. I od njega te obu dobiti. Odnosno da mu te obu bude primjena kod gospodara Azza wa Jalla. Kaže Sa'id ibn Džubeir, poznati učenjak iz generacije Tabiina, za njega je rekao Memun ibn Mehran, kaže umro je Sa'id ibn Džubeir kada ga je zaklao Hadžađ ibn Yusuf Zakafi. Kaže, umro je, kaže, a na zemlji nije bio niko čijeg je on znanja bio potreban. Kad je umro on toga dana, hoće kazati, niko nije bio ko bi mogao doći njem baziti. Nema toga. I zato je napas, kada je mu došlo ljudi iz Kupe i upitali ga nešto, kaže, elej se fikum ibn Abid Dahma, kaže, zar među vama nije ibn Abid Dahma, misle na se. Čuvaj, što mene pita tako on među vama? Dokazuje, znači, a to je šehadet ibn Abasa, znači, veliki, ovaj, šehadet ibn Abasa i on je bio u stvari skraćena skripta ibn Abasa radijallahu ta'ala anhu jer je drugo sa njim se družio. Kaže Sa'id ibn Džubeir, kada je Adem spušten na zemlji nije bilo ništa osim orao na zemlji, na kopnu i kit u moru. Pa je, kaže, orao često odlazio kod kita. Onako, družili se, nema nikoga na zemlji, nema nikoga dvojice. Pa kad je vidio orao Adema, došao je da se poželi kitu, kaže, stvorenje je došlo na zemlju, hoda, kaže, na dvije noge, i kaže, ima ruke, rukama hvata, može uhvatiti. Jer od odlika čovjeka je posebno što može hvatati i što ima ovaj prst, palac. Ovaj prst je posebno vrijedan. Ovi prsti, bez ovoga, nemaju vrijednost. Ne možeš hvatiti, ovima hvataš. I kaže, on hvata svojom rukom. Pa moj kit rekao, ako je tačno što, to što govoriš, kaže, od njega, kaže, neće biti miran ja u moru, nećeš biti ti miran na moru. Nećemo se, kaže, moći spasiti.
I ova priča isto je kao i prethodnja, tako? Znači, ili sredijata potekla, da li je to bilo ili nije bilo, znači to ne možemo ni potvrditi ni negirati, ali možemo spomenuti, znači, znajući da se to bez to prenosi. Potom nam je uzvišen Allah tebarek ve teala govorio o Ademu i uputi koju će slati ljudima, da ćemo išao kao o tome govoriti našem narednom druženju. Allah tebarek ve teala. Allah.